Ono što prvo moram da kažem je da zahvaljujem gradskoj upravi Pirota na spremnosti da zajedno s nama realizuje ovaj projekat, odnosno na tome na činjenici su prepoznali važnost ove teme, a to je kako da konkretnije, preciznije u javnom interesu građana Pirota zajedno sa predstavnicima civilnog društva i svih ustanova od oblasti obrazovanja, zdravstva, kulture, nauke, sporta, omladine, dakle sa svim onim ustanovama koji se brinu o tim najvažnijim društvenim oblastima života grada Pirota, da zajedno probamo da nađemo, konkretizujemo, preciziramo teme koje smatrate da su najvažnije za građane Pirota, koje bi trebalo da budu obuhvaćene konkursom za 2019. godinu, kada bude grad Pirot odlučio da raspiše konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja. Mi smo ovaj projekat počeli 2015. godine i realizovali smo ga prvo u tri pilot grada, u Čačku, Vranju i Nišu. U međuvremenu je došlo do promjena lokalnih vlasti, što kažu ono strukture lokalnih vlasti, i nažalost tamo nismo uspeli da dovedemo do kraja, to je da gradske lokalne samouprave usvoje jedan interni pravilnik o tom mehanizmu utvrđivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja na nivou lokalne samouprave. Ali smo to uspeli prošle godine, kada smo projekat realizovali u gradu Šapcu, u opštinama Paraćin i Svilajnac. I ove godine smo nastavili projekat grad Pirot je tu je grad Novi Pazar i opština Čajetina. I svuda smo naišli na razumevanje i na podršku i osim Pirota i Novog Pazara, gde nismo do sada stigli da obavimo ovu debatu, u Čajetini smo to već uradili i očekujemo da nam pomognete da zajedno razvijemo ovaj projekat. Šta je u interesu građana Srbije, građana Pirota, građana bilo koje lokalne samouprave u Srbiji kada je u pitanju taj mehanizam? U interesu je da se, vi znate u zakonu javnog informisanja da su teme od javnog interesa dosta široko date. To jeste da je prvi put u zakonodavstvu medijskom u Srbiji definisan javni interes, ali je preširoko definisan. Dakle, to su zakoni i ne treba da ulazi u preciziranje tih tema. On je dao široku oblast i počeo od onog par excellence javnog interesa, to je objektivno pravovremeno nepristrasno informisanje u javnom interesu. To kao tema, priznaćete, nije konkretna tema i zato je bilo prethodnih godina po našoj oceni, ne samo Nezavisno udruženje novinara Srbije, već i Udruženje novinara Srbije, Asocijacija nezavisnih elektronskih medija, Lokal Presa i Nezavisno društvo novinara Vojvodine. Zajedno sa ovim partnerima mi monitorujemo ceo proces od 2015. godine, od 1. januara kada je startao. I neki naši zaključci su da se u mnogim lokalnim sredinama nisu se snašli ni jedna od strana učesnica u procesu, nisu se snašli ni lokalne samouprave, administracija, ne u svim, ali govorim da je bilo tih problema, jer je potpuno nova materija, novi zadatak bio za lokalne samouprave, s druge strane za administraciju, s druge strane novosti i za medije, iako se stvar najavljivala da će se. Vi sećate, prvo je bila usvajanje prve medijske strategije, pa ono sam u njih donošenje medijskih zakona 2014. godine, gospodin Rđelović to jako konkretno i firno objasnio, da je time tada definisan i ovaj proces, su finansirani medijskih sadržaja. Kažem, nisu se snašli ni medije, jer nekako nisu navikli da pišu medijski projekte, da budemo do kraja korektni i otvoreni. I to je razumljivo. Iz godine u godinu mediji sve bolje rade projekte, bilo je i edukacije na tu temu, sva ova udruženja smo organizovala svako iz svog domena, radionice za pisanje projekata, a s druge strane, administracija je usavršila, što bi rekli, mehanizme koje je obavezna da sprovodi kada je pitanje zakon i podzakonski akt, koji je ništa manje važan jer on precizira dosta toga što je zakonom samo načelno obuhvaćeno. Ovaj mehanizam, naš projekat koji se zove uvođeni mehanizam utvrđivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja na lokalnom nivou, je zapravo dopun pravilnika. On je zapravo nastavak te priče. Jer pravilnik nije zadatak pravilnika po zakonskog akta da definiše sve. Lokalna samouprava ima svoju autonomiju po zakonu o državnoj upravi i lokalnoj samoupravi. I onda smo mi shvatili da bi bilo dobro da na ovaj način probamo da animiramo pred svega organizacije civilnog društva, ali, kažem, i sve aktere države na lokalnom nivou, znači sve ustanove, budžetske ustanove, u svim ovim oblastima koje sam pobrojao, da zajedno ovako sednemo,
i da na sljedećoj debati, završno, koja bi negdje bila sredinom decembra, vidjet ćemo to, gospodin Sava Kostić i ja, kako budu prilike u organima uprave u Pirotu i obaveze, da tada, molim vas da do tada, znači, razmišljate o tim temama i da tada sednemo i da definišemo taj spisak nekih konkretnih tema.